Dobro večer, poštovani gledalci, ovo je Dnevnik Srpske televizije. Već četvrti dan traje žestoka ofanziva pripadnika takozvane armije Bosne i Hercegovine na Vlašićkom i Majevičkom delu fronta. Na meti artiljerijskog i pešadijskog oruđa danas je bilo i područje Srbobrana. Rasplamsavanje sukoba u bivšoj Bosni i iznalaženje načina za razrešenje krize na prostorima ove nekadašnje Jugoslovenske republike bile su osnovne teme današnjeg razgovora koji je u Beogradu vodio predsjednik Srbije Slobodan Milošević s predsjednicima Ženevske konferencije Lordom Davidom Owenom i Thorvaldom Stoltenbergom. Na početku Dnevnika iscrpna ratna hronika. Na većini frontova u zoni odgovornosti prvog krajiškog korpusa neprijateljske jedinice nastavile su sa pojačanim pešadijskim i artiljerijskim napadima, saopštava pres centar prvog krajiškog korpusa. Na Majevici već četvrti dan traju borbe. Četvrti dan muslimanske ofanzive na Majevicu nastavljen je novim napadima muslimana. Najžešće borbe i dalje se vode oko radio-relejnog i telekomunikacionog sistema stolice, a u rajonu Lukavice na severnom delu Majevičkog ratišta koji povezuje Tuzlanski region i Posavinu, danas u popodnevnim časovima osvećen je još jedan pokušaj muslimana da se domognu putne komunikacije Tuzla-Čelić-Posavina. U trenutku dok ovo javimo u pitanju su prvi večernji časovi, detonacije iz artiljerijskog naoružanja i dalje odjekuju Majevicom, pogotovo u okolnim mestima, gde je ugroženo i civilno stanovništvo zbog granatiranja koje muslimani izvode bez prekida. Sva ova neprijateljska dejstva registrovali su danas i pripadnici UNPROFOR-a, saopštavajući javno svim svetskim agencijama da se radi o grubom kršenju primirja i napadima koje preduzimaju lično muslimani. Nezadovoljni ovakvim ponašanjem međunarodnih faktora, pripadnici drugog Tuzlanskog korpusa već treći dan ne popuštaju sa blokadom aerodroma Dubrave i hotela Tuzla, u kome su smešteni pripadnici UNPROFOR-a. U međuvremenu borbe i dalje traju. Pešadijski udari iz pravca Hrastog, Horozovine i Goduša, muslimanskih uporišta jugoistočno od Tuzle ne popuštaju. Najjači napadi usmereni su, ponovimo još jedan put, u pravcu Releja i Banj Vrha, gde se i ovim prvim